Na konferenciji za medije u sedištu DS-a u Beogradu Đelić je rekao da će predsjednik Demokratske stranke Dragan Đilas voditi odbor za ekonomiju, zapošljavanje i odnose sa sindikatima i dodao da polovinu odbora vode ugledni univerzitetski profesori. Među predsjednicima odbora je i predsjednik Paraćinskog odbora DS-a Saša Paunović, predsjednik opštine Paraćin i predsjednik stalne konferencije gradova i opština, koji će voditi stranački odbor za državnu i lokalnu upravu i regionalni razvoj. Predsjednike resornih odbora je imenovalo predsjedništvo DS-a.